Albanski grb kod mosta na Cijevni u Podgorici prekrečen je, a građani Crne Gore su poručili da ne žive u Albaniji, već u Srpskoj Crnoj Gori. Čudo da policija nije doletala, novi da nacrta. Komentari su iz revoltiranih građana zbog toga što crnogorska policija kreči trobojke, dok albanskim zastavama ne sme ni da priđe. Nije ovo Albanija, već Srpska Crna Gora i zbog toga krečimo. Tako je napisano na društvenim mrežama povodom ove akcije. Podsećamo, parlament Crne Gore usvojio je zakon o slobodi veroispovesti kojim se legalizuje otimanje imovine Srpske pravoslavne crkve u ovoj zemlji. Za zakon je glasalo 45 poslanika DPS-a, SDA, Liberalne partije, Bošnjačke stranke, Hrvatske građanske inicijative i Force, kao i poslanici SDP-a. Poslanici su pozdravili aplauzom usvajanje zakona. Poslanici vladajuće koalicije i SDP-a odbili su jednoglasno 103 amandmana Demokratskog fronta na predlog zakona. Zakon je usvojen u odsustvu poslanika Demokratskog fronta koji su privedeni i posebno kluba poslanika koji je ranije dan napustio sednicu. Narod je ustao u odbranu svetinja i organizuje proteste protiv sramnog zakona.